19. april 2021. godine. Ovih dana sam govorio, pričao, dao svoje prijedloge, između ostalog imao sam i nekakvi primjedbi od, ne mogu da kažem prijatelja, od ljudi kojima se ne sviđa to šta treba uraditi, odnosno koje aktivnosti trebamo poduzeti vezano za promjenu vlasti na državnom i federalnom nivou, a sve iz razloga veoma slabog stanja boračke, penzionerske, radničke populacija, podradnike. Ja smatram ljude koji nisu u javnom sektoru direktno na poslovima administracije i nekih poslova koji su dobro plaćeni, a to su poslovi u zdravstvu, poslovi policije. I ljudi se bune što treba određene stvari poduzeti. Ja ću poduzeti u narednom periodu, ću napraviti plan i program kako i na koji način da se djeluje, a vezano za sljedeće. Predložit ću između ostalog nekoliko stvari koje želim samo ukratko da vam kažem, a one će biti obrazložene da bi ovi sa vlasti otišli, oni prije nego što ih, hajde da kažem, istjeramo iz tih njihovih klupa u koje su zasjeli 10, 15, 20, a nekih 30 godina, oni moraju donijeti izmjene zakona i to po hitnom postupku vezano za plate i primanja. Ja predlažem, i kad sam vidio kakve sve plate, odnosno plaće, neko kaže plate, neko plaće, kakve su imali, kolike imaju, nezamislivo je da u parlamentu imaju 10-11 hiljada sa nekakvim naknadama, dodacima, komisijama, a ljudi da žive borci od 250 ili penzioneri od 400 maraka. Predložit ću da maksimalna plata ili plaća u parlamentu može da bude 5000 maraka. Predložit ću da u javnom sektoru, odnosno u federaciji, u kantonima, u opštinama, plata, odnosno plaća ne može biti veća od 3500 vezano za funkcionere koji obavljaju i obnašaju te funkcije. I na osnovu toga oni će srazmjerno kvalifikaciji i svojim poslovima, obimu i opisu poslova imati određena primanja, a neko kao sada da načelnik ima 5-6 hiljada maraka platu, što je nezamislivo. Nezamislivo je da ministri imaju ogromne plate, a isto tako i da direktori u javnim sektorima, odnosno u javnim preduzećima imaju ili imali su po 20-15 hiljada, pa da kažem i 10.000 maraka plate. Sve to treba svesti na jednu granicu, a ta granica je 5.000 maraka direktor maksimalno može imati, a ne da se desi da preduzeće koje je doveo u fazu raspada uvalio i ogromne dugove, kao na primjer u Aluminijumu, da je direktor imao platu od 20.000 maraka. I upravo iz tih razloga, kažem, moramo uraditi sve da formiramo ove grupe i ove komisije o kojima sam ja pričao i kojim govorim, da pokrenemo val protesta. Pokušat ćemo mirnim putem, ako ne uspijemo, onda ćemo uraditi sve da se suprotstavimo toj njihovoj sili, jer oni su u stanju uraditi sve samo da ostanu na tim primanjima i da jednostavno imaju tolika primanja i da im se ta primanja ne smanjuju. Oni su od siromaha postali bogataši i upravo iz tih razloga, kažem, moramo učiniti sve da budući vladari, odnosno ljudi koji će obnašati vlast, budu u daleko
drugačijem položaju, da zakoni budu drugačiji i da primanja njihova budu daleko manja nego što su sad. Na osnovu toga sa sobom to povlači i smanjenje izdvajanja za nabavku vozila, jer u Bosni i Hercegovini izdvojeno je preko 40 i nešto miliona za nabavku vozila, odnosno tog voznog parka za ljude koji obnašaju tu vlast. To treba svesti na minimum, a sve ću to napisati u svom programu koji će biti objelodanjen i koji će biti vama na raspolaganju, odnosno dostupan, da bi mogli vidjeti o čemu se radi. Na osnovu svega toga, borci koji su na prošljačnom štapu neće imati primanja 200-250 maraka, nego za mjesec dana imaće minimalno od 10 do 12 maraka, što će otprilike izlaziti između 400 i 500 maraka. Penzioneri neće imati zagarantovanu penziju u federaciji oko 300 maraka, odnosno minimalno 300 maraka i zagarantovanu penziju oko 458 maraka, nego će te penzije biti veće. Minimalna penzija treba da iznosi 500 maraka, zagarantovano 650 maraka. To će sve biti prijedlozi, moji prijedlozi koji će ići na uštrb ovih bogatuna i ovih ljudi koji su mislili i misle samo na sebe. Njima ćemo srezati plate, odnosno uradit će i moraju uraditi takve zakone vezano za primanja koja će direktno uticati na povećanja ostalih plaća i primanja ostalih ovih kategorija ljudi o kojima sam govorio. Isto tako radnici, a konkretno policajci, zdravstveni radnici, neće raditi za 800-900 maraka, nego trebaju minimalno da imaju preko 1000 maraka, odnosno 1500 maraka policajac ili zdravstveni radnik, obični zdravstveni radnik, preko 1000 maraka, a doktori i ljudi sa visokim stručnim ili doktorskim zvanjima treba da imaju daleko veće plate nego što imaju ovi u parlamentima. Jer ovi u parlamentima što rade, oni se izrugivaju ljudima koji su obrazovani. Oni se sprdaju sa ljudima koji imaju visoke ili stručne spreme, da ne kažem koji su magistri ili doktori nauka. Jedna parlamentarka iz takozvane Republike Srpske, ja neću da kažem Republike, nego takozvane Republike Srpske, kaže ja sam u parlamentu, ismijava se novinarima koji imaju daleko manje plate od nje, ali ona treba da ima daleko manju platu u odnosu na novinarski poziv, na ljude koji rade taj posao, jer oni su svaki dan zauzeti od izjutra do navečer, rade, pripremaju, izvještavaju i osim toga bore se za ne samo svoja prava, nego i za prava ostali populacija ljudi. Prema tome, u narednom periodu ću raditi na tome, akcenat ću baciti upravo na socijalnu pravdu, a ne kao što je do sad u pitanju socijalna nepravda i ogromna razlika koja vlada među ovim populacijama ljudi. Oni neće biti zato, uradit će sve što je u njihovoj moći da se spriječi to, da se onemogući. Međutim, ja, ako Bog da, zajedno sa vama koji imate isto ili slično mišljenje kao i ja, iznaćemo moduse da dođemo do svog cilja, a to je drastično umanjenje plata i primanja tim uhljebima, kako i ja zovem. Isto tako zabranit ćemo i izvršiti pritisak na njih da donesu takve zakone da čovjek u parlamentu, bilo koji u parlamentu države ili federacije, kantona ili opštine, ne može raditi u komisijama koji će biti duplo plaćeni, ne može raditi poslove, pogotovo na visokim funkcijama. Ovim parlamentarci ne mogu raditi u parlamentu, primat
između 5 i 10 hiljada maraka, osim toga obavljati funkciju direktora u javnim firmama i prima duple plate. Ne može to. Borit ćemo se protiv toga, iznaćemo modus da to promijenimo i samo može imati jednu platu. Ako hoćeš da budeš parlamentarac, podnesi ostavku tamo na funkciju direktora, budi svaki dan u parlamentu, imaj platu, a ne doći 1, 2 ili 3 puta u parlament, uzeti 10.000 i ovamo kao direktor javne institucije i javnog preduzeća uzeti isto 20.000, onaj 10.000 maraka platu. To je nezamislivo. To ćemo ukinut ćemo da ljudi u javnom sektoru budu u komisijama. Imamo veoma stručni ljudi koji su na biroima, koji ne rade ništa, koji trebaju da budu u upravnim, nadzornim odborima, u komisijama i samim tim ćemo direktno utjecati na smanjenje broja nezaposlenih, odnosno ljudi koji će biti angažovani, a samim tim i primati određene nadoknade vezano za angažovanje u nadzornim, upravnim odborima, komisijama i ostalim bitnim ovim stvarima koji su bitne za funkcionisanje javnih institucija i preduzeća. Prema tome, moja borba, a borba vjerovatno i svih ostalih ljudi koji imaju slično ili, hajde da kažem, identično mišljenje kao i ja, zasnivat će se na socijalnoj pravdi, a svi oni koji budu protiv toga, govorimo o ljudima, običnim ljudima, znači imaju nekakvu korist sa ovim vladajućim strukturama i ovim strankama, i mi ćemo se boriti, iznalaziti moduse da u parlamentu, odnosno u parlamentima, ne može biti više od 2 mandata, da načelnici ne mogu više biti od 2 mandata i da funkciju u javnom sektoru ne može obavljati više od 2 mandata. Prema tome, oni su privatizovali sve, oni su privatizovali i opštine, i kantone, i federaciju, i državu, samo iz razloga dobiti, iz razloga kriminala, lopovluka, dolaska do ogromnih zarada, a mi ćemo se boriti da sve to na neki način ukinemo i jednostavno da sve to uradimo na legalan način kako bi pošteni, kvalitetni, pametni, mlađi ljudi došli na te funkcije i kako bi u ovoj državi bio život daleko bolji, kvalitetniji nego što je do sad, jer oni samo uživaju, oni samo imaju, oni su bogataši, a mi koji radimo ili smo penzioneri ili su borci, žive na pršljačkom štapu, što je nezamislivo, i na tim stvarima, ako Bog da, ja ću zajedno sa vama raditi i iznalazit ćemo moduse da sve to uradimo. Vjerovatno će biti prijetnji, ucjena, ali trebamo izdržati, trebamo se boriti kako smo se borili u ratu i protiv agresije i najezde ovih hordi zla, da kažem, svana i iznutra. Borit ćemo se i protiv ovih uhljebaša, protiv ovih lopova, kriminalaca, da bi jednostavno stvorili bolje uslove za funkcionisanje i države, a osim toga i da bi stvorili ravnotežu, ravnopravnost i socijalnu pravdu za svi u nas. Pozdravljam vam, selamim i očekujte ovih dana da javno iznesem ove programe, a osim toga i da vas pozovem vezano za angažovanje u određene komisije i agencije, odnosno agencije koje će se baviti, odnosno koje ćemo iznalaziti modus da sve to uradimo na daleko kvalitetniji način. Selam i pozdravljam i želim vam puno zdravlja i uspjeha u narednom periodu. Hvala vam lijepo.